Na samom kraju godine došao je red da predstavimo svoje posljednje dvije publikacije koje smo uradili i na što smo jako ponosni, rekla je Vedrana Adamović, viši kustos muzeja Kozare Prijedor. Ona je podsjetila da je drugo izdanje publikacije Godine stradanja 1941-42 zapravo dopuna prvog izdanja koje je iz štampe izašlo prije dvije godine. Prvo izdanje je izašlo 2018. godine u decembru, znači prije dvije godine, i sad imamo i suizdavača, to je Arhiv Republike Srpske i Udruženje arhivskih radnika Republike Srpske. I posebno smo zahvalni Republičkom sekretarijatu za vjere koji je podržao ovaj naš projekat i bez njega definitivno štampanje ove publikacije ne bi bilo izvodljivo. Kada je u pitanju druga publikacija, izdavač je Muzej Kozare i to je publikacija koju smo također jako ponosni jer se ona bavi životom i radom Mladena i Sretena Stojanovića. Oni su naravno poznati našoj javnosti u onom kasnijem periodu kada su se već afirmisali kao formirani ljudi i osobe, ali ovaj period kojim se knjiga bavi, bavi se njihim školskim danima iz Tuzle, jednim periodom koji je manje poznat. Zoran Radonjić, direktor Muzeja Kozare, također je zahvalio se Republičkom sekretarijatu za vjere i Udruženju arhivskih radnika Republike Srpske, koji su direktno podržali ovaj projekat, kao i Ministarstvo prosvete i kulture i gradu Prijedoru, koji redovno podržavaju projekte Prijedorskog muzeja. Inače, ove publikacije su plod višegodišnjeg rada našeg kustosa istoričara Vedrane Adamović. Tipično za ovog autora je studioznost i primjena naučne metodologije u samom procesu, što je na kraju kraja vidljivo ovako kroz ove sjajne rezultate. Kad je riječ o publikaciji Godine stradanja 1941. i 1942. njen značaj je svakako već i geografski, jer je riječ o stradanju srpskog naroda u Podkozarju i naravno akcenat je na stradanju civila. To je ono na čemu se posebno insistira u knjizi, dakle značaj je u tome svakako, ali značaj štampanja drugog izdanja je taj u tome što je prvo izdanje štampano u skromnih 60 primjeraka i ono zaista nije bilo dovoljno za interesovanje i stručne i šire javnosti, tako da ćemo sad definitivno odgovoriti na to. U Muzeju Kozare istakli su da je ova godina i pored nedaća sa pandemijom virusa korona bila jedna od uspješnih kada je u pitanju istraživački rad kustosa.